Izmijenjeni zakon o borcima u federaciji dobit će, čini se, potrebnu podršku u federalnom parlamentu. Zakon na kojem insistira HDZ Bosne i Hercegovine podržat će koalicioni partneri ove stranke. Opozicija neće, kažu, već jednom je isti nacrt bio u parlamentarnoj proceduri i svi su tada bili protiv. Očito je Čovićev ultimatum sada promijenio stvari. Žalbe veterana od sada će razmatrati kantonalni, a ne Vrhovni sud. Ovo je promjena koju podrazumijeva izmjena zakona o braniteljima u Federaciji BiH, koju je kao ultimatum za rad federalnog parlamenta postavio Dragan Čović. Vlada federacije, saznajemo, pripremila je izmjene zakona o braniteljima i na taj način udovoljila HDZ-u. Konkretno, žalbe bivših boraca koji su izvedeni iz prava trebali bi razmatrati kantonalni sudovi, a ne Vrhovni sud federacije. Mi smo iz parlamentarne većine na sastanku u Mostaru usaglasili taj zakon. Rekli smo da prihvatamo varijantu u kojoj će oni koji su nezadovoljni kontrolom moći podnijeti svoje žalbe kantonalnim sudovima i to je ono otprilike što zadovoljava sve strane. Isti ovaj amandman već je bio u parlamentarnoj proceduri, ali vlada je tada dala negativno mišljenje. Isto su mislili i zastupnici SDA. Zastupnik Demokratske fronte Dževad Adžem smatra da su stavovi sada drugačiji zbog prijetnje blokadom federalnog parlamenta. Ova stranka kaže glasat će protiv. Kada je u pitanju DF, naša politika je sasvim jasna, konzistenta i ona se neće mijenjati. Mi poštujemo zakone ove zemlje i ne vidimo ni jedan razlog da se sa federalnog nivoa odlučivanje po žalbama spusti na kantonalne nivoe. Protiv će biti i SDP. Kažu, ovaj će zakon biti štetan za federaciju jer će kantonalni sudovi u pravo vratiti ljude koji to ne zaslužuju, a koje budžet vjerovatno neće moći podnijeti. SDP-u je uvijek bilo i ostaće u potpunosti neprihvatljivo bilo čiji ultimatum ili bilo čija ucjena, pogotovo ne gospodina Čovića, i mi ćemo u parlamentu vrlo jasno i nedvosmisleno izreći svoj stav po tom pitanju. U istom paketu sa ovim zakonom su tvrdi Čović i zakon o šumama kao i zakon o igrama na sreću. Čović kao i SDA tvrdi da je sve dogovoreno i da ništa više ne bi trebalo stajati na putu funkcionisanja parlamenta. Nastavak 12. redovne sjednice Zastupničkog doma parlamenta Federacije zakazan je za sutra.